Pred našim poljoprivrednim proizvođačima u novoj proizvodnoj sezoni biće i hibrid KV Sincantio. Reč je o hibridu iz FAO grupe 450. Hibrid Sincantio se nalazi u klima kontrol grupi 3 i kao takav nosi sve adekvatne osobine kojima raspolažu naši hibridi u klima kontrol grupi 3. A to je da ovaj hibrid pre svega daje odlične rezultate u stresnim uslovima proizvodnje, da je prilagođen različitim agroekološkim uslovima gajenja. Važno je naglasiti da je hibrid KV Sincantio ove proizvodne godine trenutno na našim poljima u izuzetno dobroj kondiciji i da obećava izuzetno visoke prinose i što je naravno veoma važno, trenutna izuzetno niska vlaga ovog hibrida. Tako da pred našim poljoprivrednim proizvođačima u predstojećoj sezoni jedan siguran hibrid, hibrid koji ima ranu oplodnju, rano cvetanje što garantuje siguran prinos i u stresnim uslovima proizvodnje. Za kvalitetno zrno, zato KVS. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.